Kao što su i najavili, radnici Tuzla Kvarca zaključali su se u krug firme. Spremni su razgovarati s nadležnjima ako im ponude konkretno rješenje, odnosno ako im dozvoli da nastave sa radom. Smatraju da vlada i tužilaštvo treba da rade svoj posao i da sankcionišu oni koji su nanijeli štetu, ali zbog toga ne trebaju da ispaštaju radnici. Senad Mehanović, predsjednik sindikata sindikalne podružnice Tuzla Kvarca. Mi samo tražimo da zaradimo koru ljeba za svoju porodicu. Znači, mi ne tražimo ni feninga, ni od kog pomoći, nego da sa svoji deset ruku zaradimo ćeva. Ja bih pozvao u državi i sve ljude i intelektualce koji bilo ko na koji način može da pomogne, jer već, evo, 14. dan već imamo već 7-800 ljudi u veoma teškoj situaciji, jer mi od četvrtka i hitnu pomoć više odbijamo. Bojim se onoga, ne daj Bože, najgorega, onda džaba više sve svakome ko će nam pomoći. Da, ja bi još jednom apelovao na sve ljude, sve intelektualce, svi koji mogu bilo šta pomoći radnicima Tuzla Kvarca, koji imaju pravo, sigurno, možete provjeriti, imamo pravo na rad i samo tražimo ono što je nasledi na rad. Ali sigurno da ovoga ima i da stoji ono što smo prijavili, korupciju, bar i Imamoviću, da debelo sigurno stoji i tu iza ovoga, da vuče i tu. Zar mi trpimo zbog ono što je on primio pare? Milo Divković i Sead Muhinović od ranih jutarnjih sati pružaju podršku kolegama u krugu firme. Pokušali su ih odgovoriti od ovog očajničkog poteza, ali nisu uspjeli. Oni su odlučni u ovim svojim zahtjevima da se na neki način pokuša riješiti agonija Tuzla Kvarca, da počnemo raditi, da dobijemo, ajde da kažem, ove podređene papire što nam trebaju da bi nesmetano mogli raditi i živjeti od svog rada. Nažalost, niko se nije udostojio da dođe na neki način porazgovarati ili zakazati sastanak sa upravom, sa ljudima, da se pokuša iznaći rješenje na neki način, da se završi sa agonijom ovih radnika i sa firmom, da jednostavno ode neka lijepa vijest da smo počeli raditi. Naša je krivica samo jedno, što smo prijavili korupciju i zbog prijave korupcije nemam za to koncesije. Kako ja sa svoju djecu da školujem, na koji način, imam dvoje djece, ne znam. Za ovih 14 dana niko nam se nije od vlade oglasio, niko nije došao u posjetu, samo jedna delegacija došla ispred Privredne komore, ne znam. Evo vidite sami, mi smo njih odvraćali da ne idu u štrajk, ja sam dva puta bio na Gradini, nisam mogao se priključiti kolegama u trajku glađu, pošto mi je doktor zabranio. Evo vidite, tamo i mezare su iskopali. Ovo je sramota za državu. Kako se vi evo osjećate kad znate da su vaše kolege unutra, pa ja i da ne znate? Ja mislim sada da vjerovatno sada ovdje im ponovo hitnu da mi je pritisak otišao u tačku. Ne mogu. Ne mogu shvatiti državu da država krenula od Simin Hana, evo do Trnog Trani, sve firme su prestale raditi. Pokušali smo dobiti izjavu od predstavnika vlade Tuzlanskog kantona, međutim odgovorili su nam sljedeće. Vlada Tuzlanskog kantona je svoje stavove u vezi sa ovom tematikom iznijela u svojim saopćenjima za javnost i u izjavi premijera koja je nedavno data medijima, a obzirom da se stavovi do danas nisu promijenili, premijer i resorni ministar neće davati nove izjave za medije. Stav vlade po ovom pitanju je da kada Tuzla Kvarc deblokira svoje bankovne račune i izmiri svoja prethodna dugovanja ili potpiše reprograme tih dugovanja, vlada Tuzlanskog kantona će mu dodijeliti koncesiju za eksploataciju kvarcnog pijeska.